Poslanik SDS-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske Davor Šešić rekao je da bi bilo logično da se prije nego što se dođe do budžeta javnih investicija koji je za ovu godinu iznosio 32 miliona maraka, zna koji su to projekti u koje će se ulagati i da o tome stručna i šira javnost iznese svoj stav, odnosno da li je to neophodno ili ne, pogotovo u vremenu ekonomske krize. Smatra da su javne investicije prostor za malverzacije. U ovoj 2020. godini odobreno je oko 16,5 miliona maraka za kupovinu ili izgradnju raznih objekata ili zgrada. Prije svega za kupovinu zgrade Zavodu za statistiku Republike Srpske odvojeno je 6,3 miliona maraka, za pravobranilaštvo Republike Srpske za također kupovinu zgrade 6 miliona maraka, za Ministarstvo pravde Republike Srpske za izgradnju zgrade u Zvorniku 1 milion maraka i za Ustavni sud Republike Srpske za izgradnju 3 miliona maraka. Osim Ustavnog suda Republike Srpske, koji je raspisao javnu nabavku za izgradnju ove zgrade, ove tri institucije, dakle Zavod za statistiku, Pravobranilaštvo Republike Srpske i Ministarstvo pravde, prema našim informacijama, nisu nikada raspisali proceduru za javne nabavke. Istakao je da ministar pravde nije odgovorio na iznijete činjenice, kao i da na sajtu Agencije za javne nabavke ne postoji informacija da je ikada pokrenuta procedura za nabavke za ove institucije. Dodao je da od pomenutih institucija traže da ako postoji bilo kakva dokumentacija o javnim nabavkama, da iste i objelodane. I pozivamo Agenciju za javne nabavke da izvrši kontrolu svih ovih institucija u konkretno ovim slučajevima. Pozivamo i revizora da da svoje mišljenje kada bude radio reviziju rada ovih institucija za 2020. godinu. Dakle, da da stav da li je došlo do kršenja zakona i zakonskih procedura oko javnih nabavki. Naglasio je da se ove godine u javnim investicijama nalazi nova stavka, a to su izdaci za nematerijalnu proizvedenu imovinu od 11 miliona koji će smatra biti uloženi za kupovinu softvera. Komentarišući navode da bi Kristijan Šmit mogao biti novi visoki predstavnik u BiH, istakao je da ne očekuju ništa, te da Republika Srpska mora imati stavove koje će poštovati prvenstveno kada su institucije u pitanju. Govoreći o aferi Ikona, rekao je da nadležne institucije treba da preduzmu istražne radnje kada je pomenuti slučaj u pitanju, kao i da se saslušaju učesnici ovog događaja.